nad morem sredozemnim, blizu grada Hajfe, na zapadu sve te zemlje u sredini, ali na zapadu, iznad je Galileja, na jugu je Judeja. Na Karmilu je Ilija ubedio lažne bogove, pokazao vala, boga bogatstva, boga imanja, boga novca, koji, za kojim je sledio car Ahav i njegova zla žena Jezavelja i 400 lažnih proroka, koji su caru češali uši, obećavajući mu Evrope, integracije, bogatstva, civilizacije, ali po ceni da se otkaže od istinitoga Boga. I toliko je zlo bilo, zavladalo otpada od Boga, da je Ilija zamolio da Bog zaustavi nebo da 3,5 godine. Sve to je zemlji, inače, retko pada kiša. Ja sam živeo 8 meseci i retka je kiša, ali kad padne, velika je blagodet. Ilija se naljutio i zatvorio nebo za 3,5 godine. Velika suša. Proroci su govorili lažni carici da su zato krivi proroci istintoga Boga, pa ih ona hvatala i ubijala. Ilija je pobegao 40 dana i noći do Sinaja je putovao. Uplašio se kao čovek, a Gospod ga tamo pozvao da dođe na goru Karmil. Ilija je došao, sazvao da car dovede svoje proroke na goru Karmil, da oni mole svoje bogove da pusti kišu. Oni su skakali, urlali, kao što vidite, nažalost, i na utakmicama koje kakve duhove prizivali. Boli se šilima, krv lili svoju, ništa od toga nije bilo. A Ilija, kako ga Bog dao, ozbiljan, strog, ali šaljiv, kaže, vičite, vičite, možda spava. Pa čak kaže diskretno u Svetom pismu, možda je u zahodu. Dovite, kad je prošlo podne, velika vrućina, ništa od toga. Onda kaže Ilija, sklonite se. Uzme 12 kamenova, ime 12 patrijaraha, sinova Jakovljevih, Izrailjevih, gradonačelnika. Stavi na njih drva, naloži, ne naloži, nego postavi žrtvu i naredi da donesu vode koje je još malo bilo, da preliju 3 puta. A onda klekne i pomoli se i Bog pošalje ogan, spali sve. A on se okrene narodu pa kaže, vidite li ko je istiniti Boga? Vi klecate na oba kolena. Hoćete li ovde obećati da ćete ići ravno Bogu istini tome služiti, a ne lažno Bogu valu i njegovim lažnim prorocima? A njih, kaže Ilija, pohvatajte i dole u jednoj dubodolini ispod Karmila uništite ih, jer odvrćaju narod. 400 njih je tada likvidirano, lažni proroka. Bože, kad bi danas došao Ilija, koliko bi nas? Koliko bi još ovi drugi? Da ne kažemo sada po imence kojih sve, na istoku i na zapadu. Ove lažove koji govore o pravima, a gaze po savestima ljudi, srca, naroda, ne samo srpskoga, i druge narode gaze. Gde god su došli, nesreću su doneli. Neka im Bog sudi. Onda je Ilija se pomolio i udarila je divna velika kiša. I tako je veliki Ilija otvorio nebo. Ali kaže crkvena pesma, da je pre toga Bog mu govorio, Ilija, smiluj se, samo će na moju reč nebo se otvoriti. Kako je bila velika vrućina, Ilija sedeo u pustinji, pa mu velika žega, Gospode, uzmi dušu moju, sam sam ostao, svi su te napustili, nemoj tako, Ilija, kaže Bog. 7000 ima još koji nisu priklonili koleno valu. Uvek ima Bog svoj verni slugu i hvala Bogu i danas ih ima. A opet Ilija kuka što je vrućina. Bog da da izraste jedna velika tikva, bundeva sa onim velikim listovima širokim da ga zakloni. A da anđeo donosi grčak vode i hleb sveže pečen. Međutim, posle neki dan Bog pošalje crva da podgrize u tikvu i da se osuši. Ilija ponova počne da kuka. A Bog kaže, vidiš li Ilija, kako je tebi teško što se patiš na vrućini, a zar ja ovoliki moj narod da ne žalim? Ajde Ilija, smiluj se. Tako je veli crkvena pesma, Bog milostiviji od samog Ilije, ali nije ponizio svoga proroka, proslavio ga. I od tada je prorok Ilija u velikoj časti kod Boga i uzet je u kolesnicama kao na nebo. Nije na nebo, jer tek Hristos ušao na nebo prvi kao Bogo čovek ovalpačeni,
vaskrsli i vaznešeni. Ali je Ilija ostao da čeka pred drugi dolazak, kad dođe Antihrist, ponova će doći Ilija. I doći će Enoh, jedan starozavetni pravetnik, koji nisu umrli, ali oni moraju da prođu kroz smrt. Jer svi su prošli kroz smrt kad je Gospod prošao, kad je Majka Božja prošla. To je put naš posle Adamovog otuđenja od Boga i to nam je nažalost nasljeđe. Ali Bog je jači od smrti. I Bog je vaskrsao i Lazara i Ilija je vaskrsao sina najinske udovice, potresna istorija u knjizi o carevima. I Hristos je vaskrsao i mi ćemo vaskrsati. Ilija će biti nagovestitelj. On će razobličiti Antihrista, ali će biti ubijen i on i Enoh, da se vidi da su svi ljudi prošli kroz smrt. Ali nije, braćo i deco, smrt posljednja reč istorije. Život je posljednja reč, Božja reč. Zato imajmo nadu u vaskrsenje, imajmo nadu u Božje sluge, u Božje proroke, u dana slavljenoga velikoga proroka, strogoga, ali u isto vreme i pravičnoga. Trebao bi nam danas takav. A ima Bog takvih, ali uvek da pobeđuje milost i pravdu i revnost, da pobeđuje milost Božja, jer je Bog naš Bog ljubavi. Neka bi Sveti Ilija štitio sve vas, a naravno decu. Mnogo mi je milo što vidim dečice, vidim kako od ozgo idu. Ja sam dolazio ovde, ko se seća, u vreme rata kad su ovde živeli policajci, a na prestolu jeli nesečnici, pa neki špored, pa neki ovaj krevet su imali, ali posle su spala Bogu i selili, evo sad je obnovljena crkva. Obnavlja se i naš narod. Ne zanosimo se narodom kao nekim mitom, kao idolom, ali s druge strane nećemo ni da prezirimo i pljujemo po svome narodu, kakvih ima danas. Pljuju po svome narodu i rugaju mu se, a sami su se tome narodu ranije kao izdajnici poneli. Neka im Bog sudi. Sveti proroče Ilija, veliki i moćni pred Bogom, izvoli nam svako dobro, svaku blagodat i kišu, i duhovnu kišu blagodati, i radost, i mir, i zdravlje, i spasenje, i pre svega vernost Bogu. Da ne klecamo ni na jedno koleno, kamo ni na oba, nego da služimo Bogu. Ako nekad i padnemo, da ne ostanemo pali, nego da ustanemo, kako kaže crkvena molitva. Tebi jedinome, Gospode, služimo, kao to ti je služio Ilija, Otcu, Sinu i Duhu Svetome, Trojici, jednosušnoj, nezdeljivoj, kojoj slava i hvala i sada i u večnosti. Amin. Srećan praznik, Oče Blagota. Dobrodošli, Vladiko. Da. Draga braće i sestre.